Pozdrav svima, ja sam Danijela Blagojević, mada ljudima u fudbalu poznatija kao Đuka. Posle igračke karijere odlučila sam se da osnujem svoj fudbalski klub Real 28 iz Lazarevca. U isto vreme sam bila deo trenerske ekipe u fudbalskom klubu Kolubara, naših ženskih selekcija Srbije i deo trenerske ekipe Kampa Igraj za Srbiju. Trenutno se nalazim u prelepom gradu Hangzhou u Kini. Tu radim kao fudbalski trener. Za akademiju fudbala sam se odlučila da bih naučila dosta toga što nisam mogla da naučim na terenu. Akademiju fudbala preporučujem svima koji su zainteresovani za fudbal. Sada će vam se moj drugar trener obratiti. Hello everyone. My best wishes for the Football Academy of Belgrade, and I hope you have more students and Đuka. Okay, good students. Thank you. Okay, thank you, my friend Đuka. Thank you. Nadam se da ćete se u velikom broju priključiti Akademiji fudbala iz prostog razloga što Akademija pruža velike mogućnosti za učenje i za napredak u toku studija i nakon njih. Pozdrav svima, posebno pozdrav mojoj drugarici Marini koja je najbolja u Srbiji. Ćao.